Expo, manifestacija posvećena ljubiteljima pića i tečne hrane, održat će se 30. i 31. maja u shopping centru Delta City. Posetioci će dane vikenda provesti uživajući u degustaciji alkoholnih i bezalkoholnih pića, različitih vrsta tečne hrane kao i raznovrsnom programu koji su pripremili izlagači. Veliku pažnju privući će škola koktela u okviru koje će ljubitelji ove vrste pića moći da se oprobaju u pravljenju istih. Zatim posetioci će moći i da probaju najbolje koktele vrhunskih majstora iz Udruženja barmena Srbije. Izlagači će upoznati posetioce sa svojim brendovima i dati im savete i informacije o pravljenju istih. Pored raznovrsne ponude i poklona, sve one koji budu posetili ovu manifestaciju očekuju i specijalni sajmski popusti. Radno vreme sajma je od 10 do 22 časa. Organizatori zajedno sa izlagačima pripremaju odličnu zabavu za sve one koji nas posljednjeg vikenda maja budu posetili u shopping centru Delta City.